Kristina Kija-Kockar je srpska stjordesa, bivša supruga pevača Slobodana Radanovića i pobednica prve sezone reality programa Zadruga. U julu 2018. godine snimila pesmu Ne vraćam se na staru sa grupom Ministarke, a u septembru iste godine objavila singl Potpis. Rođen je 26. maja 1989. godine u Zrenjaninu, živi u Beogradu. Popularnost je stekla ušavši u takozvanu Belu kuću realitija Zadruga i to kao supruga Slobodana Radanovića, koju je pred milionskim auditorijumom prevario sa blogerkom Lunom Đegani. Nakon nekoliko meseci publika ju je sa preko 50% glasova izabrala za pobednicu sezone. Uz brojne nagrade Kija je osvojila 50.000 evra. Pre Zadruge ulaska u muzičke vode Kristina je glumila u spotu za pesmu Zaboravi OK Benda i Karoline Gočeve, te spotu za pesmu Kao san repera Ognjena Kostića, poznatijeg kao Struka. Nakon Zadruge postala jedna od najpoznatijih medijskih ličnosti u Srbiji i regionu. Obrazovanje i karijera. Kristina Kija-Kockar je rođena 1989. godine u Zrenjaninu. Roditelji su joj Nadica Zeljković i Miloš Kockar. Odrasla je sa majkom u Zrenjaninu, dok je otac živeo i radio u inostranstvu. U rodnom gradu je završila osnovnu školu i gimnaziju, a nakon toga diplomirala na višoj hoteljerskoj školi u Beogradu. Ostvario se san da postane stjordesa. Radila je u aviokompanijama Etihad Airways, čije je sedište u Abu Dabiju, te domaćim firmama Air Pink, Air Srbija. Nakon što je odlučila da prihvati poziv produkcije reality Zadruga, napustila je posao. Godine 2009. se pojavila u provokativnom spotu OT Benda i Karoline Gočev za pesmu Zaboravi. Reč je o grupi koju su osnovali učesnici takmičenja Operacija Trijumf, Vukašin Brajić, Đorđe Gogov, Nikola Paunović i Nikola Sarić. Zbog eksplicitnih scena obnaženih devojaka spot je delimično cenzurisan. Sledeće godine Kija se pojavila u spotu za pesmu Kao san repera Ognjena Kostića, poznatijeg pod nadimkom Struka, s kojim je tada bilo u vezi. Kada se njen tadašnji dečko, a kasniji suprug Slobodan Radanović takmičio u Zvezdama Grande, Pinkovim zvezdama, Kija ga je vrlo često pratila i bodrila na nastupima, ali se nije previše eksponirala u medijima. Pesma Stjordesa, za koju je muziku i tekst napisao sam Slobodan Radanović, posvećena je njegovoj supruzi. Popularnost u Srbiji, ali i širom regiona, dobila je mesec dana nakon početka emitovanja reality programa Zadruga. U prvo vreme ne kao učesnik, nego kao žena koju je suprug javno prevario sa ćerkom Anabele Atijas i Gagije Đeganija pred televizijskim kamerama. 20. septembra 2017. godine je prvi put kao gost ušla u Belu kuću u kojoj su se nalazili učesnici realitija. Time je iznenadila sve one koji su pratili program, ali i same zadrugare. Najviše su bili iznenađeni Slobodan i Luna, ali je Kristina svojim ponašanjem oduševila učesnike i gledaoce pored malih ekrana. 18. novembra 2017. godine odlučila da prihvati poziv produkcije i postane jedna od učesnica realitija. Niko od zadrugara, uključujući i njenog supruga, nije znao da će Kristina da uđe u reality. Na pitanje novinara zašto se odlučila za taj potez, odgovorila je da ona Zadrugu živi van sama. Aludirajući na brojne komentare na portalima i društvenim mrežama u kojima su svi iznosili svoje mišljenje o njenom braku. Osim toga, tom prilikom je dodala da želi sa Slobodanom da raspravi o svim temama o kojima je govorio pred kamerama, uključujući njihov brak i intimne odnose. Anabela Atijas, majka Lune Đegani, i njen ulazak u reality nazvala marketinškim potezom. Kija je na tu opasku šali odgovorila da je ona u stvari sve to izrežirala i da će od sada da se bavi marketingom. Potom je priznala da je preživela gnusnu izdaju koju ne bi poželjela ni jednoj ženi. Tokom 7 meseci svog boravka u Zadruzi, Kija je stekla brojne obožavaoce širom Srbije i regiona i postala jedna od najpoznatijih medijskih ličnosti. Mnogi su osuđivali što nije sačekala da se suprugom razjasni sve nakon što se završi reality, dok su drugi podržali njenu odluku da pred kamerama dobije objašnjenje za sve što se događalo između njih pre i nakon što je Slobodan odlučio da je prevari. Podržali su i mnoge javne ličnosti u Srbiji, uključujući folk zvezdu Svetlanu Cecu Ražnatović, koja je poslala haljinu koju je kreirala Melina Džinović i sandale za superfinale realitija. Sve to je rezultiralo moralnom, a u krajnjoj liniji zvaničnom pobedom u prvoj sezoni Zadruge te nagradom od 50.000 evra. Posle izlaska iz realitija Kristina je dala brojne intervjue, snimila je pesmu Ne vraćam se na staru sa grupom Ministarke, te bila gost mnogih pevača na njihovim koncertima širom regiona. Pesma je u rekordnom roku dostigla cifru od 13 miliona pregleda na YouTube-u. 6. septembra 2018. godine objavila je pesmu Potpis, koju je za manje od 24 časa na YouTube-u pogledalo i poslušalo više od pola miliona ljudi. Muziku, tekst i aranžman potpisuju Filip Miletić i Miloš Roganović. Privatni život. Kristina Kija-Kockar je rođena 89. godine u Zrenjaninu. Jedino je dete Nadice Zeljković i pokojnog Miloša Kockara. S obzirom da je otac radio u inostranstvu, nije bila bliska s njim. Miloš je preminuo 28. aprila u 69. godini. Sahranjen je 3. maja u Zrenjaninu, a
Sahrani su prisustvovali Slobodan i Kija. Tokom realitija nekoliko puta ponovila da mu oprašta što nije bio uz nju tokom celoga života i da bi voljela da su više kontaktirali. Kija i Slobodan Radanović su bili u vezi od 2013. godine. Građansko venčanje su obavili 26. septembra 2016. godine, a crkveno 14. maja 2017. godine. Pre braka sa Slobodanom bilo je u vezi s reperom Strukom. Tokom boravka u zadruzi i ljubavnog trougla u kome se našla, srpski tabloidi su pisali o njenoj navodnoj vezi sa crnogorskim ugostiteljem Andrijom Lazovićem. On je ispočetka izbjegavao da daje izjave medijima, na kraju je priznao da je Kiji pozajmio 30.000 evra kako bi isplatila kredit za stan, te da mu ona taj iznos još nikada nije vratila. S obzirom na sve, našla se u žiži javnosti, pa su pojedini mediji objavili informaciju da je bila u tajnoj vezi s oženjenim kolegom pilotom. Nakon toga povezivali su je sa fudbalerom Stefanom Šebezom, bivšim učesnikom realitija Parovi. Kija je tu informaciju demontovala tvrdeći da izvesnog Stefana ne poznaje. U martu su mediji objavili vest da je pre ulaska u zadrugu Kija spavala kod Stefana Karića, bivšeg dečka misice Dijane Karić. Stefan je ovu informaciju opovrgao rečima da je Slobodanovu suprugu video par puta u životu, te da su se upoznali preko zajedničkih prijatelja, ali da je sve što su mediji objavili obično lupetanje. Srpski tabloidi su posle plasirali vest da se Kija viđa sa pevačem Vukadinom Gojkovićem, poznatim pod imenom Vuk Mob. Ona je priznala da se povremeno druže, ali da nije reč ni o kakvoj aferi, nego prijateljstvu. Posle toga Kristinu su povezivali s producentom Filipom Miletićem, bivšim dečkom pevačice Ane Bebić. Zbog vesti da su imali intimne odnose u studiju, najavili su tužbu protiv medija koji su to objavili. Kija i Filip su se upoznali tokom snimanja spota za pesmu Ne vraćam se na staro i navodno su veoma bliski saradnici. Ona je nekoliko puta rekla da svog muža nikada nije prevarila i on sam je to potvrdio. Kija je po izlasku iz zadruge i potpisala dokumenta o sporazumnom raskidu braka, 13. jula to je isto učinio Slobodan, čim je njihov brak i zvanično okončan. Nakon toga snimila je pesmu Amorova strela, Ko bi rekao, duet sa Stojom i pesmu Zlatan. Posle svog haosa koji je prošla u realitiju Zadruga 1, gde je i odmah na pobedu, nakon šoka kojoj je priredio Slobodan Radanović, prevarivši je sa Lunom Đegani, pobednicom Zadruge 2, Kiji se osmehnula sreća i postala jedna od najpopularnijih i najtraženijih pevačica kako u Srbiji, tako i u regionu, puni klubove do posljednjeg mesta. Takođe, Kija ima ogromnu armiju fanova iza sebe. Da li se vi slažete da je Kija Kockar nakon svega ipak zaslužila lagodan život i ovako veliku popularnost? Ako se mi pitamo, mi se apsolutno slažemo.